Poštovani gledaoci, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za ponedeljak 21. mart. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić zakazao je za sutra u podne sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost, potvrđeno je Tanjugu u predsedništvu. Kako je rečeno, razgovaraće se o najvažnijim aktualnim temama. Među njima su odbijanje Albina Kurtija da se izbori održe na Kosovu i Metohiji, pretnje sankcijama Srbiji i odnosi prema NIS-u u nabavci nafte za srpsko tržište. Takođe, kako je rečeno, analiziraće i sva dešavanja, posebno imajući u vidu krizu sa snabdevanjem osnovnim životnim namirnicama u Evropi. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore vredne ukupno 4,5 milijardi dinara predstavnicima gradova i opština za realizaciju 32 projekta u oblastima saobraćajne infrastrukture, vodosnabdevanja i zaštite voda, lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, razvoja sporta i u oblasti kulture. Ovo je važan dan za Vojvodinu jer počinje novi investicioni ciklus u kojem ćemo zajedničkim naporima, baš kao i minulih godina, realizovati nove konkretne projekte značajne za Vojvodinu u svih 45 lokalnih samouprava. Ta sredstva biće investirana direktno u lokalni ekonomski razvoj, izjavio je Mirović i dodao je da je iz pokrajinskog budžeta preko Uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine za ove namene izdvojeno 3,6 milijardi dinara, dok će ostatak obezbediti lokalne samouprave. Od danas roditelji ponovo mogu pokrenuti postupak upisa svoje dece u osnovne škole preko portala Elektronska uprava, saopštila je Kancelarija za IT i elektronsku upravu Vlade Srbije. Na portalu Elektronska uprava dostupno je elektronsko zakazivanje termina za upis i testiranje deteta u osnovnoj školi. Svaka osnovna škola je u obavezi da ponudi termine za upis i testiranje u periodu od 1. aprila pa do 31. maja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije od danas počinju da sprovode akciju pojačane kontrole saobraćaja koja će biti usmerena na kontrolu brzine kretanja vozila. Ova akcija će biti sprovedena u 30 evropskih zemalja koje su članice mreža saobraćajnih policija Evrope Roadpol, saopštio je MUP. U okviru akcije će u četvrtak 24. marta biti realizovan takozvani speed maraton, tokom kojeg će na svim najvažnijim putnim pravcima brzina biti merena neprekidno u trajanju od 24 časa. Drugu godinu zaredom golubinački poljoprivrednici su ravnali atarske puteve. Danas ih je vreme poslužilo, a u akciji je učestvovalo blizu 50 traktora, jer za lakši i brži pristup parcelama koje se obrađuju, dobro je da se održavaju atarski putevi. Golubinački atar je veliki jer se prostire od autoputa Beograd-Či do nadvožnjaka prema Inđiji, zatim do Pećinaca i Putinaca, a u privatnom vlasništvu oko 12.000 jutara oranice. Hteli bi ovaj posao da postane tradicija, da odrede okvirno termine kada će se raditi, ali i da nakon završenog posla imaju vremena i za druženje pred prolećnu sezonu radova. Uredni atarski putevi su u interesu svih ratara. Juče je u Surduku po 15. put organizovana turistička manifestacija Zlatni kotlić, takmičenje u kuvanju riblje čorbe, kojoj je prisustvovalo više stotina posetilaca. Učestvovalo je rekordnih 28 ekipa iz Srema, Banata i Bačke, a prvo i drugo mesto osvojile su ekipe iz Novog Sada, dok je treće mesto zauzela ekipa iz Novog Slankamena. U okviru manifestacije je održano i tradicionalno žigosanje, odnosno obeležavanje mladih konja i ždrebadi, a svoje rukotvorine i kolače izložile su članice nekoliko udruženja žena iz Staropazovačke opštine. Publiku su zabavili lokalno kulturno-umetničko društvo Branko Marković i poznati glumac i prijatelj sela Aleksandar Dunjić. Organizator je mesna zajednica Surduk, a u ime pokrovitelja opštine Stara Pazova, posetiocima i organizatorima na uspešnoj manifestaciji se zahvalio predsednik Đorđe Radinović. Maja Rosić i Marko Jovičić, učenici Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić iz Stare Pazove, osvojili su drugo mesto u ekipnoj kategoriji na republičkom takmičenju u besedništvu koje je održano u subotu 19. marta u Užicu. U kategoriji zadata tema Maja Rosić je osvojila treće mesto.
Oboje su maturanti smera pravno-poslovni tehničar. Besedništvo je jedan od njihovih omiljenih predmeta, a za takmičenje ih je pripremala profesorka srpskog jezika i književnosti Gordana Martinović-Vujanović. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić otvorila je u subotu u Galeriji Beograd manifestaciju pod nazivom Ko se lepo nosi, taj se i ponosi, na kojoj su žene iz Srema, Banata i Bačke predstavile doprinos očuvanju tradicije. Manifestacija je bila izložbeno-takmičarskog karaktera uz bogat prateći kulturno-umetnički program na kom se predstavila i turistička organizacija opštine Stara Pazova. Veliko interesovanje posetilaca izazvala su naša udruženja žena sa svojim tradicionalnim i umetničkim radovima. Kulturno-umetnička društva Branko Radičević i Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove učestvovala su u takmičarskom delu gde su predstavili svoje originalne i rekonstruisane nošnje, a predstavljeni su i umetnički radovi sa tradicionalnim motivima koje je oslikala na svili Srna Subanović iz Stare Pazove. Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove dobilo je nagradu za najbolje rekonstruisanu nošnju iz Srema. Od 30 recitatora koji su predstavljali opštinu Stara Pazova na zonskoj smotri recitatora, čak 20 se plasiralo na pokrajinski nivo takmičenja. Zonska smotra je održana u subotu i juče u Sremskoj Mitrovici. Iz kategorije nižeg uzrasta iz ove sredine u Sečanj putuje 6 kazivača lepe reči, kao i srednjeg, dok će biti 8 predstavnika među odraslim recitatorima Vojvodine na takmičenju koje će biti održano od 8. do 10. aprila. Odbojkašice gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazove osvojile su zlatnu medalju na školskom državnom prvenstvu u odbojci koje je održano u Karatašu od 14. do 18. marta. Staropazovačke gimnazijalke su u finalu pobedile vršnjakinje iz Čačanske gimnazije rezultatom 2:1. Staropazovačka ekipa se tako plasirala na svetsko takmičenje koje će biti održano u junu u Brazilu. Titulu najboljih odbojkašica na svetu gimnazijalke su ponele i 2018. godine kada su u Češkoj postigle istorijski uspeh. Sinoć je u Hali parku u Staroj Pazovi u okviru Admiralbet Košarkaške lige Srbije Dunav u neizvesnoj završnici savladao Radnički iz Kragujevca 69-68 i time 3 kola pre kraja obezbedio opstanak u najelitnijem nacionalnom takmičenju. Dobrim delom utakmice košarkaši Dunava su održavali nekoliko poena razlike sve do pred kraj treće četvrtine kada su uporni Kragujevčani prišli na minus 2. U poslednjoj deonici nakon trojke gostiju i tehničke greške domaćina, Radnički preokreće rezultat i uvodi utakmicu u neizvesnu završnicu gde se igra poen za poen. U posljednjoj minuti Miljković je precizan sa linije penala, a Dumić kod gostiju tek polovičan i Dunavu ostaju bodovi zlata vredni. U narednom kolu Dunav gostuje ekipi OKK Beograda. U 18. kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove izgubili su od ekipe Bečeja sa 2:1. Omladinac je poražen od Tise u Adorijanu sa 1:0, dok je utakmica Feniks Tektilac odložena. Dunav i Starih Banovaca u okviru 18. kola Vojvođanske lige Jug odigraju nerešeno 1:1 protiv ekipe Mladosti iz Bačkog Jarka. Utakmica Radnički Veternik u Novoj Pazovi završena je bez golova, dok je Podunavac u Rumenci poražen sa 2:0. U 18. kolu Sremske lige fudbaleri Sremce iz Vojke savladali su u Deču sa 3:1, dok je Jadran u Golubincima slavio nad ekipom iz Popinaca sa 2:1. Sutra ujutru mestimično slab, pri tlu i umeren mraz. Tokom dana pretežno sunčano, samo na jugu i istoku umereno do potpuno oblačno, ali uglavnom suvo vreme. Vetar slab do umeren, severozapadni i severni. Najniža temperatura od minus 5 do 2 stepena, maksimalna dnevna i do 17 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Prijatno veče.